Poštovani gledaoci televizije Balkanska Taraba, direktno iz Kijeva, najnovije vesti. Ukrajinski gradonačelnik tvrdi, sutra bi meta mogla biti Hrvatska. Napad na vojnu bazu me šokirao, treba nam zatvoreno nebo i vojna oprema, rekao je Andriji Sadovi u razgovoru za hrvatski RT. Sadovi nije isključio napad Rusije na Hrvatsku. Uzbune za vazdušni napad u nedelju su stigle i do zapada Ukrajine i grada Lavova, u blizini kojega su Rusi raketirali vojnu bazu Javorivu i ubili najmanje 35 ljudi, a ranili njih 134. Hiljade ljudi prolaze zapadnim delom Ukrajine u pokušaju da pobegnu iz ratom pogođene zemlje ili da pričekaju da se smiri stanje na istoku i vrate se svojim kućama. Koje su glavne ruske mete u Lavovu, upitala je novinarka RTL-a gradonačelnika Andrija Sadovija, koji inače ima 53 godine. On tvrdi, ne mogu da pretpostavim šta će pasti na pamet okupatorima, to niko ne zna. Sutra i meta može biti Hrvatska, rekao je. Rusija je tvrdila da je ubila 180 stranih plaćenika u tom vazdušnom napadu, no Ukrajinci kažu kako niko od stranih državljana u toj vojnoj bazi nije stradao. Lavov je danas veliko središte ratnih izbeglica. Više od 200.000 ljudi dolazi ovamo. Moja odgovornost i dužnost je dati im maksimum. To je moj posao. Napad me je šokirao. Treba nam zatvoreno nebo, vojna oprema. Treba nam ta odluka danas. Pancirne košulje nam trebaju danas, a ne sutra. Sutra će raketa završiti u Evropskoj uniji, rekao je gradonačelnik Lavova. Jedna je raketa zaista završila u Zagrebu, no još se sa sigurnošću ne može reći da li je bila ruska ili ukrajinska. Sreća u nesreći je što nije bilo žrtava, a iz Ministarstva odbrane tvrde da je u dronu Tupoljev Tu-141 Striž bila aviobomba od 120 kg u kojoj se nalazilo 40 kg eksploziva. On se, kažu, aktivirao u zemlji i zato nije došlo do veće štete. Pretnja ruske vojske neće biti milosti, granatiranje. Sva mesta gde se nalaze strani plaćenici u Ukrajini poznata su ruskoj vojsci i u budućnosti će biti granatirana. To je saopštio zvanični predstavnik Ministarstva odbrane Rusije general-major Igor Konašenkov. Jedan broj zapadnih država na državnom nivou podstiče učešće svojih građana u svojstvu plaćenika u borbama protiv jedinica ruskih trupa. Sva dalja odgovornost za pogibiju ove kategorije stranih građana u Ukrajini leži na rukovodstvu ovih država, rekao je Konašenkov. Po njegovim rečima, sva mesta gde se nalaze strani plaćenici u Ukrajini su nam poznata. Ta mesta će u budućnosti biti bombardovana, kao što je 13. marta uništen centar za obuku u mestu Stariči i vojni poligon Javorovski, dodao je general. Još jednom upozoravam, neće biti milosti za plaćenike gde god da se nalaze na teritoriji Ukrajine, rekao je Konašenkov. Zvaničnici Bele kuće razgovaraju o mogućnosti da Joe Biden otputuje Evropu u narednim nedeljama kako bi razgovarao o Rusiji i Ukrajini sa saveznicima. To je u ponedeljak izjavio izvor upoznat sa situacijom. Nije izvesno da li će se putovanje realizovati jer planovi još nisu finalizovani, dodao je neimenovani izvor, preneo je Reuters. Bela kuća je odbila da prokomentariše ovu informaciju. Ramzan Kadirov, lider ruskog regiona Čečenije i saveznik ruskog predsjednika Vladimira Putina, odgovorio je milijarderu Elonu Musku. Elone Musk, ne bih ti savjetovao da se takmičiš sa Putinom. Previše ste različite kategorije težine, a ne radi se čak ni o borilačkim veštinama ili, na primjer, džudovu. Kako to zamišljate, upitao je Kadirov u objavi na Telegramu. Kako je rekao, u toj borbi Musk bi bio u crvenom uglu ringa kao biznismen i Twitter bloger. Putin u plavom je svetski političar, strateg. Vladimir Vladimirović će izgledati nesportski kada pobedi slabijeg protivnika, naveo je Kadirov. On predlaže Musku da vežba kako bi od nežnog Ilona postao brutalni Ilon. Predlažem da prođete obuku u nekoliko centara u Čečenskoj republici. Ruski univerzitet specijalnih snaga, ovdje ćete proći vatrenu obuku, a podučavat će vas svetski prvaci među timovima specijalnih snaga koji su 2015. godine pobedili specijalce Sjedinjenih Američkih Država.
Borilački klub pod nazivom Akhmat. Ovde ćete biti naučeni da primite udarac, jer će ovaj kvalitet biti potreban u svakoj borbi, a pod vođstvom Abu Zaida Vismuradova brzo ćete se izvući ne samo fizički, već i mentalno dobiti čalične živce, naveo je on. Iz Čečenije ćete se vratiti kao sasvim druga osoba Ilona, odnosno Ilon, poručio je on. Ramzan Kadirov, lider ruskog regiona Čečenije i saveznik ruskog predsjednika Vladimira Putina, napisao je danas razloge za sukob u Ukrajini. Kako je sam napisao, Zapad ima ideju da odvoji Kavkaz od Rusije uz pomoć obojenih revolucija, uključujući i Čečeniju. Ali sljedeće oružje protiv Rusije bila je Ukrajina, u kojoj se gajila rusofobija na nivou nacionalne ideje. Kadirov navodi da je od 2014. godine nakon Majdana, koji je podržao Zapad, vlast u Ukrajini je pripala nacionalistima. Nakon toga, Luganska narodna republika i Donjecka narodna republika su odlučile da se osamostale od kijevskog režima, koji je potom započeo rat i granatirao ove teritorije 8 godina, naveo je Kadirov. Kadirov navodi da su nacionalisti radikali ugnjetavali i ubijali stanovništvo zemlje koje govori ruski. Sjedinjene Američke Države i Evropa su zatvorile oči pred ovim. Ukrajina je prešla na direktne pretnje da stvori sopstveno nuklearno oružje suprotno ugovoru iz 1994. godine, a predloge Ruske federacije o bezbednosnim garancijama Zapad je odbacio. Rusiji nije preostalo ništa drugo nego da započne specijalnu operaciju denacifikacije i demilitarizacije Ukrajine, zaključio je on. Kadirov savjetuje Zelenskom da uspostavi kontakt sa predsjednikom Ruske federacije i prizna poraz. To će biti ispravna odluka koja će zaštititi ukrajinski narod. Portparol Kremlja Dmitri Peskov podsjetio je danas na američko bombardovanje gradova u Jugoslaviji. On je izjavio da ruske oružane snage tokom specijalne operacije demilitarizacije u Ukrajini koristi izuzetno precizno oružje gađajući samo vojne ciljeve. Celom svetu je poznat nemilosrdni stil američkih vlasti koja da bi ostvarila svoje ciljeve nemara za živote civila. Svi se sećaju podmuklog bombardovanja bivše Jugoslavije, raketnih napada na centar Beograda, poručio je Peskov, prenosi agencija RIA Novosti. Portparol Kremlja je također podsjetio na višestruke neopravdane žrtve u zemljama Bliskog istoka. Zločine počinjene tokom 20 godina u Afganistanu, kada je jednim napadom na svadbama i u stambenim zgradama ubijano na stotine ljudi. Kako je istakao Peskov, ova surovost nije sprečila sramotno bekstvo Amerike iz te zemlje. Dodao je da ruske oružane snage rade sa savremenim oružjem visoke preciznosti, pogađajući samo objekte vojno-informacione infrastrukture. Svi planovi ruskog rukovodstva bit će sprovedeni u potpunosti u roku koji je unapred utvrđen, poručio je on. Smenite Putina, odgovor iz Rusije, izvršavate zadatke svojih zapadnih pokrovitelja. Ukrajinski ministar spoljnih poslova Dmitri Kuleba založio se za smenu Putina kao način za rješavanje pogoršene situacije na ukrajinskoj teritoriji, a poslanik Vrhovne rade Ilja Kiva nazvao je ovu inicijativu pravim ciljem ukrajinske vlade koju kontroliše Zapad. Ukrajinski ministar je govoreći uz na događaju američke neprofitne organizacije Inicijativa za obnovu demokratije rekao da je za okončanje sukoba dovoljno da se ukloni predsjednik Rusije Putin, a za uspostavljanje mira da se sprovede deputinizacija Rusije. Kuleba je u svom govoru upotrijebio reč removal, što na engleskom znači smena, uklanjanje ili sklanjanje sa položaja. Komentarišući Kulebinu izjavu, ukrajinski poslanik napisao je na svom telegramu da su to pravi ciljevi ukrajinske vlade koja izvršava zadatke svojih zapadnih pokrovitelja. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je 24. februara objavio o početku vojne operacije demilitarizacije Ukrajine. On je u obraćanju sugrađanima rekao da okolnosti zahtevaju odlučnu i hitnu akciju pošto su se Republike Donbasa obratile Moskvi za pomoć. Putin je istakao da je cilj operacije zaštita ljudi koji su već 8 godina izloženi maltretiranju i genocidu od strane kijevskog režima. Za to je, prema njegovim rečima, planirano da se izvrši demilitarizacija i denacifikacija Ukrajine, da se privedu pravdi svi ratni zločinci odgovorni za krvave zločine nad civilima u Donbasu.
Ministarstvo odbrane Rusije redovno naglašava da ruska vojska ne nanosi nikakve udare po gradovima Ukrajine. Vojna infrastruktura se onesposobljava visoko preciznim sredstvima. Članice Europske unije odobrile su novi četvrti paket sankcija Rusiji zbog njene vojne intervencije u Ukrajini. Tako je saopšteno iz kancelarije francuskog predsjedništva Europske unije. Uskoro opširnije.